što se tiče subvencija za telad, kopanje bunara i ostalih obaveza koje je grad imao prema njima, su ove nedelje već izmirena oko 8 miliona dinara je isplaćeno poljoprivrednim proizvođačima. Postoji još nešto drugo što će biti isplaćeno u roku za mjesec dana, odnosno do formiranja novog budžeta. Time je grad Šabac na čelu sa gradonačelnikom dao jasnu poruku da je poljoprivreda jedan od prioriteta, to je pogotovo bitno iz inicijativu Selo grad, koja aktivno učestvuje u kreiranju politike prema selu i poljoprivredi.